Sistematski pregledi budućih prvaka u Tutinu će započeti 1. marta, a njima će biti obuhvaćeni mališani rođeni 2014. do 28. februara 2015. godine. Preglede će obavljati 5 pedijatrijskih timova. Cilj sistematskih pregleda dece je da se utvrde rizici koji dovode do poremećaja zdravlja dece. Vrlo je bitno da se naglasi da će se ove godine započeti sa pregledima, znači od 1. marta tekuće godine, i pozivam roditelje da u to vreme dođu i dovedu svoju decu da bi se dati sistematski pregledi obavili shodno datoj epidemiološkoj situaciji, da ne bi bilo, da se ne bi stvarale nepotrebne gužve i da bi deca na vreme dobila potvrde o svom zdravstvenom stanju. Vrlo je bitno da roditelji dođu u ranim jutarnjim satima, kada su gužve manje, i da se prate protivepidemijske mere. Potrebno je da roditelji budu prisutni u toku tog pregleda i roditelji nam daju anamnestičke podatke u vezi sa zdravstvenim stanjem deteta. Mi uglavnom poznajemo dete, jer se to dete vodi, znači, od rođenja do tih školskih dana, tako da dodatne anamnestičke podatke, ukoliko nam nešto nije jasno u vezi zdravstvenog stanja deteta, roditelji će nam dati. Novina ove godine je i ta da našem timu se pridružuje i logoped. Nismo imali logopeda do sada. On nam je jako puno pomogao kada su u pitanju jezički i govorni poremećaj kod dece koju vodimo, tako da takva deca više nemaju potrebu da se šalju u razvojno savjetovalište u Novi Pazar, tako da svi logopedski tretmani se mogu obaviti ovde. Sva deca moraju biti vakcinisana, to je uslov da bi se upisala u osnovne škole. Tako da se vrši revakcinacija od malih boginja, zauški, rubeole, difterije, tetanusa i poliomijelitisa. Znači, to je 6 bolesti od kojih se naša deca će biti zaštićena tokom daljeg školovanja. Mi smo umreženi u bazu podataka, zajedničku bazu podataka preko informacionog sistema, tako da smo u kontaktu sa osnovnim školama i ova potvrda će biti prosleđena elektronskim putem automatski. Upis prvaka u školu počinje 1. aprila i trajaće do 31. maja, s tim da će oni koji ne budu upisani u tom periodu to moći da urade u avgustu mjesecu.